Izborni uslovi biće bolji nakon izbora. To bi se moglo zaključiti iz činjenice da će radna grupa za unapređenje izbornog procesa rad nastaviti nakon 2. juna i bez usvajanja odluka koje bi se odrazile na lokalne izbore raspisane za taj dan. Predloga za poboljšanje procesa bilo je mnogo, ali se predstavnici partija vladajuće većine o njima nisu izjasnili. Dakle, nije reč o tome da su čak ni odbili predloge koje smatraju da nisu dobri ili da nisu prihvatljivi, već se jednostavno ni o jednom od njih nisu izjašnjavali. Budućnost je veoma neizvesna. Ako sve ostane ovako kako je sada ustrojeno, nema nikakve šanse da se bilo šta promeni ni nakon izbora. A trenutna je situacija da su izborni uslovi više manje isti kao u decembru. Pomak su izmene zakona o biračkom spisku, koje su donete kao rezultat političkog dogovora, ali nema nikakvog poboljšanja kada su u pitanju oblasti poput finansiranja kampanje ili učešća javnih funkcionera. Imamo veoma sličnu situaciju u onoj iz decembarskih izbora i prethodnih, gde kampanjom dominira na ovaj ili onaj način predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji ima samo funkciju, da tako kažemo, nosioca izborne liste, odnosno svih izbornih lista u gradovima i opštinama Srbije. Situacija nije bolja ni kada je u pitanju zahtev opozicije za fer i jednako prisustvo u medijima, pre svega na javnim servisima, iako je i o tome vođen dijalog, a održan je i sastanak sa direktorima radiotelevizija Srbije i Vojvodine. Vlast je i dalje suviše dominantna u svim medijima, počev od javnog medijskog servisa, televizija sa nacionalnim pokrivanjem, a ovih dana sam nešto malo gledao i lokalne televizije, pošto se radi o lokalnim izborima. Na jednom broju lokalnih televizija, sem Vučićeve koalicije na lokalnom nivou, više se niko i ne pojavljuje u tom smislu kao neko ko učestvuje u toj predizbornoj kampanji. Profesor Veljanovski, koji je kao ekspert ranijih godina bio i deo grupe za izmene zakona o elektronskim medijima i član nadzornog tela za praćenje medija u kampanji, kaže da ponovo izostaje reakcija regulatora. REM, koji po novom zakonu ima čak izričite obaveze da u periodu predizborne kampanje reaguje na tu neravnotežu i da doprinese da se uspostavi nekakav politički pluralizam i ujednačeni pristup medijima, ništa ne reaguje, tako da se ne može reći da je to bilo šta bolje. Upravo su izborni uslovi bili razlog koji je podelio opoziciju. Iako ih smatraju lošim, deo stranaka vodi kampanju i odlučan je da na izborima učestvuje. Pojedine partije su se međutim odlučile za bojkot, barem kada je u pitanju glasanje za buduću vlast u glavnom gradu Srbije, gde je u decembru bilo i najviše optužbi za izbornu krađu. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.